Мирко Мајич, играч на Бутел, го освоивте третото место на турнирот. Ти си веќе трета сезона во Бутел, 5-6 години во Македонија. Веќе го знаеш квалитетот на екипата на Бутел, на твоите противници. Што очекуваш сезонава од Бутел? Според прикажанова игра од тука? Прво да се захвалим на плей и коректно игри на РК Тиквеш. Па очекujemo jednu jaku sezonu. Makedonija iz godine u godinu je sve jača i jača, ekipe se sve bolje i bolje pojačavaju sa igračima. Što mogu da kažem, to je da sam jako ponosan na moju ekipu, imali smo jako velik motiv da igramo noćas. Ovu pobjedu bi posvetio Marku Božinovskom, našem kolegi, bratu i saigraču koji je nedavno preminuo. Nadam se da je ponosan na nas svite. Сезонава ќе биде долга, ќе биде многу понапорна од до сега. Колку е екипата, колку си ти подготвен да го издржиш овој напор кој што сезонава ќе го имате? Pa kao što sam rekao, svi imamo jedan veći motiv za našeg mladog kolegu i brata, Marka Božinovskog, koji nas gleda od uzgoja. Nadam se da je jako ponosan i gord na nas što smo odigrali ovako dobar natprevar i znamo da je uz nas. I sa takvim motivom nadam se da cijela ekipa, u ime cijele ekipe, tvrdim da ova godina ćemo da damo 1.000.000% od nas, jer imamo kvalitetnu ekipu, doveli smo još 2-3 kvalitetna pojačanja. Kostur ekipe je jako solidan, hvala Bogu. Imamo i par mladih igrača koji su se lijepo uklopili ove godine sa nama. Ovo je tek jedna vrsta priprema, tek smo 10 dana, tako da smo jako zadovoljni što smo napravili. Treće mjesto na ovakvom turniru nije mala stvar, iako nažalost zaradi korone i sve ove situacije nije moglo da se dođu i inostrane ekipe. Mi smo jako zadovoljni, sezona će biti jako zanimljiva, pa vidjet ćemo što nas očekuje. Nema na čemu.